E ovdje kada smo bili prije nekoliko mjeseci, bila je jedna stara kuća koju je trebalo da porušimo i da ispočetka gradimo ono što smo danas završili. Danas smo zvanično ono što je trebao da uradi grad završili prostore ambulante porodične medicine. Uloženo je pola miliona konvertibilnih maraka, 200 kvadratnih metara za 4 tima porodične medicine, prostor za laboratoriju, prostor za intervencije, evo naravno razmišljamo da ovdje bude i stomatološka ordinacija, dakle sve ono što je potrebno za 5000 građana koji žive na području Dragočaja, Prijakovaca, Ramića i evo okolnih mjesta Kuljana koji ovdje svakako mogu da dolaze da imaju onu osnovnu primarnu zdravstvenu zaštitu. Ponosan sam na ovo što smo uradili, danas smo sa rukovodstvom Doma zdravlja obišli ove prostorije. Ono što je važno reći da je grad spreman da ovaj jedan potpuno završen objekat i sa 4 parking mjesta za ulaz za lica sa invaliditetom, za parking predviđen za lica sa invaliditetom i sve druge građane preda na upravljanje Domu zdravlja koji je dalje dužan da po svojim standardima i svom opremom ovo opremi. Ja sam uvjeren da će kroz najkraći vremenski rok ove prostorije koje su potpuno završene i spremne na primopredaju Domu zdravlja biti u zvaničnoj službi svim građanima. Ono što smo razgovarali evo iz komunalnog odjeljenja sa rukovodstvom Doma zdravlja jeste i njihova želja da u kratkom roku oni svoj dio posla urade. Danas smo zvaničili završetak svega onog što je obaveza grada. Grad je izdvojio pola miliona konvertibilnih maraka. To smo predvidjeli rebalansom budžeta 2021. na 2022. godinu i evo grad je svoj dio posla uradio. Želim da ovaj objekat bude na zadovoljstvo mještana naselja Dragoča i svih mjesta koji gravitiraju i participirat će ovdje u ovom domu zdravlje, to je svoj ambulanti porodične medicine. A isto tako danas smo uspjeli ono što mještani Dragočaja, Ramića i svih ovdje mjesta čekaju decenijama, to je jedno prelijepo, moderno dječje igralište koje smo završili u krugu osnovne škole. Ovdje smo radili dosta i važni dionica puteva i javne rasvjete. Radimo jedan važan za više stotina domaćinstava projekat vode koji se približava iznosu od 1 milion sredstava koje treba da uložimo, ali to treba da završimo. Dakle, da Dragoča ide u korak sa vremenom, a to znači da imaju svoju ambulantu, da imaju dječja igrališta, da imaju puteve i svu potrebnu drugu infrastrukturu. U Dragočaj samo u posljednjih godinu i pol dana uloženo je preko 1 milion zajedno sa ovom ovdje investicijom koju danas smo, čiji smo danas završetak objekta i ozvaničili. Ono što je važno reći, da jedan dan danas veoma uspješan, otvorili smo i 180 radnih mjesta. Kada pričamo o hipermarketu i kompaniji Bingo koja je u naselju Lazarevo uradila jedan savremeni moderan objekat. Svaka investicija, svako radno mjesto, svi ljudi koji žele da ulože u Banja Luku su naravno uvijek dobrodošli. Bilo bi toga još mnogo više da je bilo volje Skupštine grada da za pojedine investicije digne ruke, pa kada su nam ljudi iz Italije htjeli da ulože ovdje 60 miliona, sve smo završili, nije bilo potrebne ruku. Ali dobro, uvjereni smo da tim vremenima koja znači da nije bilo dovoljno ruku, se završavaju i da će doći vremena kada će Skupština grada biti na usluzi Dragočaju, Ramićima, Prijakovcima, Potkozarju i svakom dijelu našeg grada i svim našim građanima. Hvala. Može. Neprihvatljivo je da u 21. vijeku jedna mjesna zajednica, kao što je i ovdje i naselje Dragočaj, nema ambulantu i zato smo to definisali kao jedan prioritetnih projekata za nas. Naravno, uvijek kažemo da nemojte suditi o nama na osnovu onoga što smo naslijedili, već na osnovu onoga što ostaje iza nas. Zato je jedan od prvih projekata koji smo stavili u naš plan upravo izgradnja ambulante u Dragočaju. Ovaj projekat smo kandidovali tokom ljeta prošle godine i bilo je za očekivati da ćemo već u septembru mjesecu imati odobrena sredstva od strane Skupštine grada, međutim Skupština grada je odbila odluku emisije obveznica i samim tim spriječila izgradnju ove ambulante. Ali mi smo bili, kao što to uvijek i jesmo, istrajni i u rebalansu budžeta koji je usvojen od 8. decembra prošle godine bez SNSD-a uspjeli obezbijediti sredstva za izgradnju ove ambulante. Zahvaljujući tome, danas imamo spreman objekat
ono što je u nadležnosti grada, da predamo domu zdravlja kako bi se išlo u proces opremanja i puštanja u upotrebu. Zato smo, kao što gradonačelnik reče, izdvojili pola miliona maraka, ali moglo je to biti i manje da je ranije donešena odluka o odobravanju sredstava, jer i sami znate da početkom godine nas je zadesila, kao i cijeli svijet, kriza po pitanju cijena i materijala za izgradnju objekata, i zato ja moram da se zahvalim i izvođaču koji je uložio velike napore da što prije građani, odnosno mještani Dragočaja, dobiju ono što čekaju već godinama. Hvala. Ranko Đukić iz Dragočaja je tu, znači živjeli se, ovdje smo se iz Glamoča prije neke 20 godina i bili smo dugo godina zabilježeni u raznim, znači, ulaganjima u našu mjesnu zajednicu. Evo, dolaskom našeg dragog gradonačelnika došli smo, znači, do toga, privodili smo kraju da imamo ovako ipak jedan objekat koji se danas nalazi iz naših leđa, da nam koristi. Eto, ne znam šta drugo da vam kažem, zahvalni smo našem dragom gradonačelniku i to je to. Hvala. Hvala.